održan kolegijum direktora javnih preduzeća sa rukovodstvom lokalne samouprave. U tehničkoj školi predstavljen projekat namenjen osnaživanju mladih ka njihovim inovativnim postupcima i idejama. Sve je spremno za tradicionalnu manifestaciju Dan vinara, voćara i vinogradara. U Narodnom muzeju Kruševac postavljena je izložba Narodnog univerziteta Trstenik General Dušan Dodić, junak velikog rata. U sredu promenljivo oblačno i suvo, temperatura do 14 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dnevnik na programu Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Aleksandar Đalić. Rukovodstvo opštine Trstenik na čelu sa predsjednicom Milenom Turk održalo prvi kolegijum direktora javnih preduzeća u 2024. godini. U radu kolegijuma direktora javnih preduzeća u našem gradu učestvovali su Milena Turk, predsjednica opštine, njen zamenik Dejan Rakovac, pomoćnici predsjednice Radomir Milunović i Vladimir Dačić, predsjednik Skupštine opštine Trstenik Mario Spasić, Gerasim Atanasković, član opštinskog veća i Časlav Popović, načelnik opštinske uprave. Prema već ustaljenoj praksi napravljen je presjek do sadašnjih i razgovaralo se o predstojećim aktivnostima naših javnih preduzeća. Grejna sezona u našem gradu protiče bez ikakvih problema, ističe direktor javno-komunalnog preduzeća Energetika Miroli Berić i naglašava da povećanja cene usluga daljinskog grejanja neće biti. Grejna sezona protiče što se nas tiče tehnički, za sada kažem sve u redu, da ne ureknemo. Očekujemo i da ne bude nikakvih problema do kraja sezone, mada nikad se ne zna. Mislim da je uloga zadovoljavajuća, to najbolje znaju građani koji to i pokazuju preko reklamacije, da nikad nismo imali manje reklamacije s obzirom na kvalitet grejanja. Uglavnom smo imali na neke sitne intervencije po sekundaru koji su u vlasništvu građani stambenih zajednica, tako da sa te strane možemo biti zadovoljni dosadašnjim tokom grejne sezone. Što se tiče redovnih izmirenja svojih obaveza, da li su građani dalje? Pa građani su ažurni, malo zadnje 2-3 meseca su, primetili smo malo jednu, da ne kažem, manjak u regulisanju obaveza od strane građana, zato ih pozivam da i molim ih da izmiruju svoje obaveze na vreme, čak i zaostale obaveze, da bi time mi mogli da redovno izmirujemo obaveze prema snabdevaču gasa i da izmirujemo obaveze prema utrošenoj električnoj energiji, jer znati sami da je poskupeo gas od novembra meseca 10%, da električna energija od januara poskupila 8%, za nas oko 30%, jer nismo fizička lica, a mi nećemo korekovati cenu grejanja, tako da molim građane da i one koji su zaboravili da plate račune za prethodni i ove meseci i u buduće da izmiruju na vreme i da regulišu svoje obaveze, da ne bi posle morali da idemo dalje, da izbegnemo troškove suda, izvršitelje i kako već tih dodatnih troškova koje su, nisu u prilog ni njima, ni korisnicima, ni nama. U zimskom periodu javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan radi na redovnom održavanju grada i javnih površina, kaže direktor Milan Stojić. Što se tiče javnog komunalnog stambenog preduzeća Komstan, u ovom periodu radi se na redovnim aktivnostima, na čišćenju javnih površina i ulica na teritoriji opštine grada. Pored toga imamo akciju prikupljanja kabastog otpada. Radnici, da kažem, zelena rade na redovnom održavanju, to jest na rezanju suvog granja i drveća. Pored toga, što se tiče vodovoda i kanalizacije, radimo na čišćenju slivnika, jer smo imali, da kažem, usled pojačanog vetra za vikend, došlo je do zapušenja slivnika, tako da danas i sutra radimo na tom nekom redovnom čišćenju slivnika. Što se tiče investicija, što se tiče booster stanice u Lopašu, ona je završena. Očekujemo da se odradi samo automatizacija koja će biti povezana sa rezervarom u Počekovini i možda ćemo da pustimo, znači ovih dana očekujemo puštanje zdrave pijaće vode. Što se tiče nekih drugih investicija, završena je raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju krova na kapeli na Starom groblju. Potpisan je ugovor i čekamo sa izvođačem radova po nekom poboljšanju vremena da krene sa realizacijom istoga.
Što se tiče vodosnabdevanja na gradskom području, kako on funkcioniše? Što se tiče vodosnabdevanja, kažem, u ovom periodu ono je, kažem, redovno. Imamo, kažem, nekih sitnih intervencija na pucanju vodovodne mreže, kao što smo imali, primjer, juče u Osavnici i Prnjavoru, ali to su te sve neke redovne, kažem, aktivnosti. Do 15. marta u našoj opštini na snazi je režim zimskog održavanja puteva, naglašava direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Dušan Erić i dodaje da se nakon toga očekuje nastavak građevinske sezone kroz koju će veći broj putnih pravaca biti rekonstruisan. Što se tiče javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik, trenutna situacija je takva da od 15. novembra do 15. marta je na snazi zimsko održavanje puteva. Trenutno nemamo nekih većih padavina, nismo imali nekih većih ni intervencija, možda par dana samo do sada je bilo potrebe za posipanje sa solju i sa rizlom. Trenutno pratimo vremensku situaciju, za sada u narednom periodu neće biti nekih značajnijih padavina. Nakon toga, nakon 15. marta krećemo sa sezonom revitalizacije i održavanje naših javnih puteva sa asfaltiranjem, sa krpljenjem udarnih rupa, tako da molim građane da se malo strpe, jeste da ovi vremenski uslovi nisu, što kaže, odgovarajući, ali moramo da poštujemo plan i program koje nam je propisala opština. Što se tiče samog planiranja, javno preduzeće trenutno radi na nekih 34-35 projekata, a takođe imamo negde oko 30 već postojećih koji radimo nadzor. Ono što bih napomenuo što je aktuelno, trenutno se rade radovi na sanaciji toaleta u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji. S druge strane, radimo energetsku sanaciju škole u Milutovcu i naravno u planu su nam još određena područna odeljenja raznih škola da ove godine sredimo. Sportski centar se polako priprema za jako značajne kapitalne projekte koji su planirani za realizaciju u 2024. godini, pre svih uređenje platoa ispred hale sportova, kao i izgradnja terena sa veštačkom travom za veliki fudbal. Što se tiče sportskog centra Trstenik, u prethodnom periodu imali smo dosta aktivnosti. Što se tiče samog sređivanja hale sportova, uvek smo radili na samom zadnjem delu hale sportova i završili smo deo koji će služiti tehničkoj službi sportskog centra Trstenik i završili smo desni deo hale sportova iznad slačionica i najdužeg hola koji vodi prema maloj sali i velikoj sali hale sportova. Završili smo spuštanje plafona, postavljanje nove LED rasvete, tako da uredili smo taj sam prostor. Što se tiče same spravalnice, spravalnica se uskoro završava i svaki klub dobit će svoj adekvatan prostor za opremanje svoje opreme, rekvizita, lopti, tako da dobit ćemo i u tom delu hale sportova novi izgled same spravalnice. Što se tiče drugih aktivnosti, uveliko radimo na promociji sportskog turizma. Sada ćemo uskoro, zajedno sa turističkom organizacijom Trstenika, nastupiti na sajmu turizma u Beogradu, koji će se održati krajem februara. Potpisat ćemo zajedno sa Domom učenika i turističkom organizacijom Trstenika dosta ugovora sa klubovima iz Beograda i radit ćemo na popunjavanju svih termina u toku letnje sezone što se tiče same hale sportova i tako ćemo iz godinu u godinu razvijati naš sportski turizam. Koji su najznačajniji projekti koji su predviđeni za realizaciju u ovoj kalendarskoj godini? Što se tiče samih projekata sportskog centra Trstenik, zajedno sa opštinom Trstenik konkurisali smo za projekat plato ispred hale Ministarstva privrede i ovih dana očekujemo rezultat tih tog konkursa i nadamo se da će taj projekat realizovati zajedno sa opštinom i Ministarstvom privrede u ove godini i da će hala sportova dobiti novi izgled. Što se tiče drugih projekata, zajedno sa opštinom Trstenik počet ćemo najvjerojatnije projekat izgradnje terena sa veštačkom travom za veliki fudbal. Radit ćemo ga iz tri faze i nadamo se da će zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije, Ministarstvom sporta i naravno sa opštinom i taj projekat realizovati u narednom periodu. Spremamo projekat za odbojkaški teren na otvorenom terenu sportskog centra i nadamo se da će i taj projekat realizovati, da naši odbojkaški klubovi mogu i u toku letnje sezone trenirati na otvorenom terenu.
Prvi sastanak sa direktorima javnih preduzeća u ovoj godini završen je konstatacijom rukovodstva lokalne samouprave da se planirani poslovi na početku 2024. godine realizuju planiranom dinamikom koje svako od preduzeća ima u svojoj nadležnosti. I ove godine na poseban način bit će obeležen Sveti Trifun, Dan vinara i vinogradara. Ova manifestacija tradicionalno je vezana za 14. februar, kada je i crkveni praznik. U likovnom salonu Doma kulture tog dana u 11 sati je planiran obred rezanja slavskog kolača, zatim kulturno-umetnički program, potom izložba sa degustacijom vina i dodela priznanja najboljim vinogradarima i vinarima. Organizatori manifestacije su opština Trstenik, turistička organizacija Narodni univerzitet i udruženje vinogradara voćara Trsteničkog kraja Sveti Trifun. U Tehničkoj školi u Trsteniku predstavljen projekat Program podizanja kapaciteta regionalnog inovacionog startup centra započet početkom 2024. godine sa ciljem osnaživanja mladih ljudi da razmišljaju izvan svojih ustaljenih okvira i budu inovativni u svojim postupcima i idejama. Organizator predavanja bio je biznis inkubator iz Kruševca, a projekat je podržan od strane lokalne samouprave. Biznis inkubator je u januaru mesecu pokrenuo promociju projekta u školama Rasinskog okruga kako bi podržao i motivisao mlade inovatore. Projekat je podržan od strane Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i finansiran od strane Fonda za inovacionu delatnost. Podršku u realizaciji ovog projekta pružila je i lokalna samouprava, a domaćin današnjeg predavanja bila je Tehnička škola Trstenik. U poslednje vreme sve više, sve veći akcenat se daje na preduzetništvo i razvoj preduzetničkog duha i u tom smislu danas su naši gosti predstavnici biznis inkubatora iz Kruševca koji će učenicima završnih razreda tehničke škole približiti prednosti i otvoriti mogućnosti koje oni mogu da iskoriste u ostvarivanju svoje preduzetničke ideje. Danas smo ovde u Trsteniku da promovišemo program biznis inkubatora. To je program podizanja kapaciteta regionalnog inovacionog startup centra koji je otvoren 2019. godine u Kruševcu. Ovaj program je namenjen mladima i imamo za cilj da pružimo i mentorsku, ali i finansijsku podršku. Mentorska podrška će se sastojati 18 meseci, bit će niz nekih predavanja i edukacija o preduzetništvu, a finansijska podrška se zasniva na tome da će određene ideje koje budu najbolje dobiti podršku od 100 do 300 hiljada dinara da razviju svoju aplikaciju, svoj prototip ili da naprave svoj sajt. Ono što je jako bitno jeste da program realizujemo zajedno sa Ministarstvom za inovacije i tehnološki razvoj. Sa njima imamo divnu saradnju i želimo da dopremo do svakog inovatora u Rasinskom okrugu i zato smo ovde danas i kod vas u Trsteniku da ispromovišemo program i da pozovemo mlade da se pridruže našem timu. Pored ovakvih predavanja u planu su i obilasci naučnih parkova, gde će učenici imati priliku da se upoznaju sa biznis svetom i modelima poslovanja. A sve to u cilju stvaranja generacije mladih preduzetnika koji će biti spremni da se suoče sa izazovima budućnosti i da svojim inovativnim pristupima doprinesu razvoju društva i ekonomije. Lokalna samouprava ulaže velike napore kako bi se popravila demografska slika u našoj opštini. Pored izdvajanja za svaku novorođenu bebu, finansira se vantelesna oplodnja sa 300.000 dinara, a doneta je i posebna odluka o finansiranju parova koji ne ispunjavaju neki od uslova Republičkog zdravstvenog fonda. Između ostalog, za sredstva mogu konkurisati i parovi kod kojih je problem muški sterilitet, istakla je doktorka Dragica Gočarin-Pečić, načelnica službe za zdravstvenu zaštitu žena i član opštinskog veća zadužena za zdravstvo i populacionu politiku, gostujući u jutarnjem programu televizije Trstenik. Ja pre svega moram da se zahvalim na poverenju svim našim građanima opštine Trstenik, da se zahvalim na poverenju opštinskom rukovodstvu i predsednici Mileni Turk, koja je negde prepoznala značaj mog rada u prethodnih 4 godine, znači u prethodnom sazivu Skupštine opštine Trstenik u ovom smislu i ukazali mi poverenje da to tamo gde smo stali nastavimo i dalje, a sve u službi naših građana, da tim merama populacione politike unapredimo zdravstvo u našoj opštini i da im ukažemo pomoć onda kada im je preko neophodno. Opština Trstenik veliku pažnju posvećuje i programu vantelesne oplodnje, čiju je posebno zaduženje i vi imate kao član opštinskog veća. I kako funkcioniše ovaj program u našoj opštini u cilju, da kažemo, realizacije još jedne od mera populacione politike?
Pa moram da kažem da naša lokalna samouprava sprovodi te mere populacione politike kao produžena ruka Vlade Republike Srbije. Znači, mi zapravo dopunjavamo one mere koje je Vlada Republike Srbije na lokalnom nivou nije ispunila, odnosno predvidila da se rade na lokalnom nivou. Tako da smo mi negde prepoznali sve one trenutke znači, u jednoj porodici kada im je preko neophodna pomoć. Pa tako smo pomagali, znači, rođenje prvog deteta sa 50.000 dinara, polazak u prvi razred. Prošle godine smo imali jednokratnu pomoć od 10.000 dinara svim učenicima koji nisu dobili pomoć od Vlade Republike Srbije, znači osnovcima našim, i to se negde pokazao kao jedna dobra i u narodu široko prihvaćena mera, tako da verujem da će to da se nastavi i narednih godina. A na ono na što smo mi posebno ponosni jeste zapravo taj pravilnik sufinansiranja procesa vantelesne oplodnje, koji podrazumeva one parove koji ne ispunjavaju uslove Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Tu se pre svega misli na parove gde ženski partner starosti od 45 do 48 godina života. Mi smo, znači, Republika je prepoznala do 45 godina, mi smo prepoznali do 48 godina života, jer je ovo 21. vek, sve one metode, svi novi stavovi u zdravstvu, znači svi novi stavovi u procesima vantelesne oplodnje koji su u svetu, u Evropi, mi gledamo da uskladimo i kod nas. Stara granica za rađanje je pomerena u svetu, tako da mi dajemo šansu ovim parovima gde je ženski partner, kažem, starosti do 48 godina života, i naročito smo prepoznali one parove kod kojih proces vantelesne oplodnje iz nekog razloga tri puta nije uspeo u Republici Srbiji, znači sufinansiramo procese vantelesne oplodnje u inostranstvu. Moram da kažem da smo mi prepoznali sve one indikacije od strane ženskog i od muškog partnera. I na ovo smo naročito ponosni iz tog razloga što mi smo već u prethodne dve godine imali 4 novorođene bebe u našoj opštini iz ovih sufinansiranih postupaka. Očekujemo rađanje još jedne bebe, imamo 3 dečaka i jednu devojčicu. I moram da kažem da je zadovoljstvo, ne zna se čije veće. Znači, da li naše, kada vidimo da to malečko srce kuca na ekranu našeg ultrazvučnog aparata, ili zadovoljstvo roditelja, i mi se maksimalno trudimo da ovakve trudnoće ispratimo sa budnom pažnjom do samog kraja, znači onda ih sprovedemo u porodilište, mada mi to tako radimo i sa svim drugim trudnicama, i zaista to negde nema većeg zadovoljstva od toga kad pomognete ljudima koji su u jednom momentu nađu u problemu, žele da se ostvare kao roditelji, ne znaju kojim putem da krenu. Mi smo onda tu da im pomognemo pre svega savjetom, zatim nekim analizama, mada veliki broj analiza može da se uradi u našem domu zdravlja, da ih pripremimo, da ih spojimo sa klinikama, znači da budemo produžena ruka tih klinika, da sve ono što oni mogu da obave kod nas, da ne moraju da budu prisutni non stop na toj klinici, mi završimo, bukvalno se prepisujemo sa njima, što mailovima, što izveštajima, i na kraju dođemo do uspeha. To je jedan prilično mukotrpan proces, ali na kraju zadovoljstvo je nemerljivo. Kolika sredstva se izdvajaju za ove programe? Za svaki proces sufinansiranja izdvaja se 300.000 dinara. Toliko od prilike košta jedan proces vantelesne oplodnje u našoj zemlji. Moram da kažem da svi parovi mogu da konkurišu više puta u toku jedne kalendarske godine za ova sredstva. Zašto? Zato što je njima vreme veoma bitno. Mi nemamo vremena da pustimo da oni čekaju sledeću godinu da konkurišu, nego ukoliko iz nekog razloga nije došlo do uspešnog ishoda prvi put, mi im dozvoljavamo da ponovo konkurišu u toj istoj kalendarskoj godini. Tako da je to 300.000 dinara za sada. Zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno je spaljivanje ostataka strnih useva, smeća i biljnih ostataka na otvorenom prostoru. Ova pojava je i dalje zastupljena na teritoriji Republike Srbije, samim tim i na teritoriji opštine Trstenik. Članom 50 Zakona o zaštiti od požara zabranjeno je spaljivanje strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i biljnih ostataka, i za to je zaprećena kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Također, članom 46 Zakona o zaštiti od požara
zabranjeno je loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim i za to obeleženim mestima, u skladu sa propisanim merama zaštite od požara. Za nepoštovanje ove odredbe zaprećena je kazna za fizička lica od 10.000 do 50.000 dinara. Ministarstvo odbrane poziva sva muška lica državljane Republike Srbije rođene 2006. godine i starih godišta koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju da se jave Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu zgrada opštinske uprave Trstenik, ulica Knjeginje Milice broj 5, kancelarija 38, svakog radnog dana u vremenu od 9 do 15 sati. Regrut koji se uvodi u evidenciju treba da ponese ličnu kartu ili neku drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet. Regruti koji žive u inostranstvu dužni su da se jave nadležnom diplomatskom konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Predsjednik Srpske liste i direktor kliničko-bolničkog centra u Kosovskoj Mitrovici Zlatan Elek rekao je da su Srbi na jučerašnjem skupu poslali poruku da su protiv svih odluka vlasti u Prištine, pogotovo protiv odluke o ukidanju dinara i platnog prometa. Cilj Albina Kurtija je da se rasele Srbi i da nastavi egzodus, kaže Elek, i poručuje da se nada da će razum prevladati. Srpska lista saopštila je da su sinoć na ulicama Kosovske Mitrovice pojavili leci koje potpisuje izvesna narodna odbrana i u kojima se poziva na otpor Kurtijevoj policiji i upozorila građane da ne nasedaju na ovakve zlonamene provokacije. Premijerka Ana Brnović izjavila je u okviru svjetskog samita vlade u Dubaju da je forum izvanredna prilika da podeli iskustva Srbije u razvoju e-uprave, kao i da se čuju inovativna rješenja koje naša zemlja može da primeni. Istakle je i da je Srbija morala da počne od nule da bi za 8 godina došla do toga da ima skoro 100% e-upravu. Ključna poruka samita, kaže, bila je da vlade moraju da prate promjene u oblasti veštačke inteligencije. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, imajući u vidu povećan broj požara na otvorenom, hitno je naložio preko svojih organizacionih jedinica stupanje u kontakt sa komandantima štabova za vanredne situacije i inicirao hitne sednice lokalnih štabova za vanredne situacije na kojima će članovi biti upoznati sa trenutnom situacijom vezanom za povećanje broja požara na otvorenom prostoru, opasnostima koje mogu nastati i na kojima će se predložiti i pokrenuti sprovođenje mera i aktivnosti za zaštitu života i imovine. Rat Izraela i Hamasa, 130. dan, izraelska vojska deluje sa kopna, mora i iz vazduha širom pojasa Gaze, a glavne operacije su sada na jugu u Kan Junisu i Rafi, gde su, kako kažu, glavna sedišta Hamasa. Palestinski zvaničnici s druge strane tvrde da IDF širom palestinske enklave gađaju civilne objekte, dok palestinski mediji izveštavaju o stotinama mrtvih i ranjenih u Rafi. Hamas poručuje da će napad na Rafu staviti tačku na sve dalje pregovore o taocima. Rat u Ukrajini je ušao 720. dan. Ukrajinski zvaničnici saopštavaju da je u ruskom napadu na Dnjepar oštećena termoelektrana, kao i da je deo grada ostao bez struje. Ukrajinske snage PVO također je tokom noći oborile 16 od 23 ruske bespilotne letelice iznad tri oblasti. Senat SAD-a odobrio je paket pomoći Ukrajini od 60 milijardi dolara. Sa druge strane, Rusija je raspisala poternicu za estonskom premijerkom Kajom Kalas. Svetski dan radija proslavlja se 13. februara širom planete. UNESCO je proglasio ovaj praznik da bi promovisao radio kao medij i sve mogućnosti koje on pruža. Ovaj praznik radija proglasio je UNESCO u cilju promovisanja ovog medija koji dopire do najširih slojeva stanovništva. Radio je posebno prilagođen da dopre do najudaljenijih zajednica i do ranjivih grupa, nepismenih, hendikepiranih, žena, mladih i siromašnih, i ima moćnu i specifičnu ulogu u hitnim slučajevima i pomoći u katastrofama. Radio je medij koji može, osim što dopire do najširih slojeva stanovništva, učiniti mnogo za obrazovanje, kulturni i politički dijalog i pomoći ljudima u najrazličitijim životnim situacijama. Radio je još uvek najdinamičniji, najbrži i najinteraktivniji medij koji postoji,
koji se adaptira promenama u 21. veku i nudi nove načine interakcije i uključivanja. Jedan od pronalazača radija je i naš Nikola Tesla. On je prvi predstavio principe radija i prenos signala na velike daljine. Radio Televizija Trstenik se pridružila obeležavanju ovog značajnog datuma. U Trsteničkom domu kulture u četvrtak 22. februara sa početkom u 19 sati biće održan humanitarni koncert za pomoć našem malom sugrađaninu Maksimu. Ove večeri nastupit će hor Boško Jugović, kulturno-umjetnička društva Prva petoletka i Zapis, zatim društvo Tradicija, folklorni ansambl Sveti Nikola, kao i hor Cvetić i hor osnovne škole Miodrag Četina Čajka. A društvo Tradicija organizuje godišnji koncert u subotu 17. februara sa početkom u 18 sati u Domu kulture u Trsteniku. Kao i svake godine, povodom sretenja gospodnjeg, odnosno Dana državnosti Republike Srbije, Društvo Tradicija organizuje i ove godine svoj tradicionalni koncert godišnjeg tipa. To je koncert pod nazivom ove godine Plamen srpske tradicije. A mi smo se pripremili da i ove godine priredimo jedno zadovoljstvo našim dragim sugrađanima. Pored naših svih ansambala, počeo od dečeg, pa onda nešto starijeg, do prvog ansambla učestvovaće i naši dragi gosti. To su članovi kuda Branislav Nušić iz Vladićinog Hana, naša dva kulturno-umetnička društva Prva petoletka i Kud Zapis i Kud Grozd iz Aleksandrovca. Ulaznice se mogu naći na blagajni Doma kulture. Koliko je teško u današnje vreme organizovati ovakve događaje, uvežbati sve to i animirati mališane, odnosno najmlađe, decu da učestvuju, a i nešto starije? Poteškoće u radu svakako ima, ali zahvaljujući onima koji nam pomažu, pre svega direktoru i rukovodstvu osnovne škole Živadine Apostolović i mesnoj zajednici Tobolac, mi evo već nekih više od dve decenije radimo veoma uspešno, uz nadu da će se broj deca sve više povećati i da će se interesovanje mladih generacija za tradicionalnu igru, pesmu i običaje ne samo održati, očuvati, nego i povećati. Smisao našeg rada je upravo i očuvanje tradicionalne pesme, igre i običaja srpskog naroda i nadamo se da taj plamen narodne tradicije neće se ugasiti. U velikoj sali Narodnog muzeja Kruševac otvorena je izložba Zavičajnog muzeja Jagodina i Narodnog univerziteta iz Trstenika pod nazivom General Dušan Dodić, junak Velikog rata. Izložba u velikoj sali Narodnog muzeja Kruševac bavi se likom i delom pomalo zaboravljenog heroja iz vremena s početka 20. veka. Ono po čemu je general Dušan Dodić značajan je to što je iza sebe ostavio ratni dnevnik, jedan specifičan vojnički zapis o ratnim operacijama za vreme Prvog svetskog rata, ali primarno i za vreme Solunskog fronta, kaže Jelena Vukčević, organizator muzejskih aktivnosti Muzejske zbirke Narodnog univerziteta Trstenik. Razlog zašto je njegova ličnost bila pomalo zaboravljena je ta što je on za vreme Drugog svjetskog rata, kada je vraćen iz penzije, reaktiviran, dakle vraćen u službu, bio zarobljen i vreme rata provodi u nemačkom logoru, a njegova odluka da posle Drugog svjetskog rata se ne vrati u otadžbinu, ne vrati nikada svojoj porodici, ga je osudila na to da u godinama posle Drugog svjetskog rata padne u zaborav. Ovom izložbom smo mi hteli da skrenemo pažnju na jednog izuzetnog čoveka koji je zajedno sa svojom vojskom oslobodio niz mesta od Severne Makedonije, Štip, Kočane, Carevo selo i dolina Južne i Velike Morave, Leskovac, Niš, Jagodina, Smederevska Palanka, pa sve do današnjeg Temišvara u Rumuniji. Postavka izložbe o generalu Dušanu Dodiću sadrži određeni broj predmeta, fotografija i ostalo vezano za njegov život, ali i dve kopije uniformi srpskog i francuskog vojnika, kaže Duško Grbović, istoričar, muzejski savjetnik Zavičajnog muzeja u Jagodini. Dosta predmeta se čuvaju samo i kod njegovog unuka profesora Veljka Milutinovića u Beogradu, tako da spojom tih predmeta i nešto što su radili kolege iz Trstenika napravljena ova izložba koja govori tom jednom generalu koji je u oficiru Kraljevske vojske koji je konjičkom koji ima značajnog u Prvom svjetskom ratu i u Drugom, koji u svojim tim nekim
svojim školovanjem, znači je vezan i za Kruševac, delio se školovao njegova druga žena rodom iz Kruševca. Izložbu o generalu Dušanu Dodiću posetioci Narodnog muzeja Kruševac imaće priliku da pogledaju do 5. marta, kaže direktor ove ustanove u kulturi Nikola Pantelić. I imamo zaista veliku čast i zadovoljstvo da ugostimo ovu autorsku izložbu Muzeja iz Trstenika iz Jagodine i to je upravo deo naše politike jačanja regionalne saradnje među muzejima i da promovišemo neke ličnosti koje su zadužile ovaj narod u istoriji, a koje možda nisu toliko poznate. Sledi izložba Olimpijskog komiteta Srbije jer nalazimo se u olimpijskoj godini i tom prigodom od 6. marta moći će posetioci da vide izložbu posvećenu toj temi. Knjiženi klub Moravski tokovi proslavlja Dan Svetog Trifuna kao svoju slavu i tim povodom organizuje poseban program. Sutra je Sveti Trifun, slava vinara i vinogradara. Međutim, to je i slava knjiženog kluba Moravski tokovi, koja normalno svake godine slavi, a da napomenem, nek ljudi znaju da je manifestaciju Dani vinara i vinogradara u Trsteniku pokrenuo knjiženi klub Moravski tokovi. Nadam se da će i turistička organizacija ipak da se pozove nekad na da budemo učesnici te manifestacije, ako bi redovno dolazimo, da pročitao i vi nekad neku našu pesmu. No, o to potom, sutra ćemo posle službe u crkvi Svete Trojice u Trsteniku ići da sečemo kolač. Igrom slučaja, ja sam ovaj godin kolačar. Tu će doći naši članovi, ne svi, pošto mnogi rade, da obavimo taj čin, a popodne, u 6 sati, u dečjoj biblioteci Jefimije u Trsteniku imamo knjižno veče koje je u sklopu inače i ove naše manifestacije koje radimo svakog utorka u mesecu februaru, a to je čitanje pesnika, s time što ćemo ove godine da podelimo u 2 dela. Prvi deo bit će čitanje pesama, pojedne pesme, naših članova, našeg knjižnog kluba, a drugi deo bit će posvećen Radošinu Zajiću, našem članu koji je bio i predsednik i dugodišnji član, bit će posvećen njemu, tako čitat ćemo i njegove pesme. Normalno, posle toga sledi jedno druženje, kao što i priliči članovima knjižnog kluba. Nadam se da će biti sve uspešno, kao što je bilo i svake godine. Ovim putem pozivam normalno građane Trstenika, koji su slobodni u 6 sati popodne da dođu da prate to naše knjižno veče, bit će lepo, kao i uvek. I odaziv je uvek bio dobar. Tako da dođe da uživaju sa nama i da nam uvečaju to veče. A mi će da im se odužimo tako što će da pišemo lepe pesme i normalno i druga knjižena dela i da im čitamo i da im predstavljamo kao što radimo svake godine. I svima želim, drugi koji slave Svetog Trifuna, želim srećnu slavu, da se pije vino i da neko kaže da je to dan i za ljubljenih. Prihvatam, neka bude ljubav, ali ona pobeđuje, a mi tu ljubav pobeđujemo i čitanjem tih pesama. Aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu Trstenik organizuje zabavu na dan zaljubljenih 14. februara u restoranu Kutak od 17 sati. Poziv na druženje je upućen svim penzionerima, a i onima koji to nisu, da dođu i svi zajedno u radosti i veselju lepo provedu svoje vreme. Prethodnog dana na putovima u Republici Srbiji dogodilo se 70 saobraćajnih nezgoda u kojima su povređene 43, a nije bilo poginulih učesnika u saobraćaju. Zbog obeležavanja Dana državnosti i spajanja narednih dana na svim važnim putnim pravcima, a pre svega na turističkim centrima, bit će pojačan intenzitet saobraćaja, pa se apeluje na vozače da budu strpljivi, da poštuju propise i doprinesu očuvanju svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Takođe, apeluje se na vozače da zbog kiše i mokrih kolovoza povećaju opreznost i brzinu kretanja vozila, prilagode stanju puta i uslovima saobraćaja i da ne ugrožavaju sebe i druge učesnike u saobraćaju nepropisnim preticanjem.
U sredu u većem delu promenljivo oblačno i suvo, a samo još ujutro i prepodne na jugu i jugoistoku zemlje pretežno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, u planinskim predelima sa snegom, vetar slab do umeren, na planinama istočne Srbije povremeno jak severozapadni, najniža temperatura od 1 do 6, a najviše dnevno od 9 do 14 stepeni. U četvrtak malo do umereno oblačno i suvo vreme sa dužim sunčanim periodima, vetar slab i umeren, severozapadni uveče uz kretanju na jugoistoči, najniža temperatura od minus 1 do 2, a najviše dnevna od 9 do 12 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Dnevnik na programu Radio Televizije Trstenik. Prijatno i svako dobro, budite i dalje uz naš program.